Nacionalna služba za zapošljavanje putem raznih obuka i edukacija pokušava da pomogne nezaposlenima u Tutinu i da putem samozapošljavanja dođu do posla. Preko 85% radno sposobnog stanovništva u opštini Tutin nema stalno zaposlenje i po tim pokazateljima Tutin je na vrhu nezaposlenosti svih građana u sandžačkim opštinama i grada Novog Pazara. Na razne načine nezaposleni pokušavaju da dođu do posla, a u tome im često pomaže i Nacionalna služba za zapošljavanje preko različitih vidova obuka i edukacija. U Tutinu uvek vlada veliko interesovanje za sve ono što Nacionalna služba za zapošljavanje radi i pruža, a ovog puta interesovanje tim i veće jer se radi o programima samozapošljavanja, programima koje lice koja imaju nameru da otpočnu svoj biznis, imaju neku svoju poslovnu ideju, imaju pravo da konkurišu za 180.000 dinara i naravno probaju u okviru konkursa ostvare pravo na tih 180.000 dinara. Uslov da bi lice uopšte mogla da konkurišu za program nacionalne službe, jeste da se prođe obuka put uspešnog preduzetnika. To je znači taj neki osnovni uslov i na toj obuci se rade sve te ekonomske kategorije koje su našim novim budućim preduzetnicima potrebne. Na samom kraju naše obuke radi se i biznis plan, koji je u stvari njihov, eto da kažemo, diplomski rad koji se ocenjuje i na osnovu kog se donosi rezultati koje je dobio sredstva ili nije. Ono što je važno da se za ovu godinu kaže jeste da je strane Privredne komore Srbije 2016. godina proglašena godinom preduzetništva i ono što je meni drago jeste da smo mi kao nacionalna služba koja već 10 godina radi obuke za nezaposlena lica tu priču prepoznali odavno. Inače, samo preduzetništvo ne može da reši problem nezaposlenosti, ali i tekako taj gorući problem, pogotovo u našim manjim sredinama, može da proba da smanji, da nije to tim toliko veliki, da bi ljudi sebi probali i mogli da nađu neku svoju egzistenciju. Za ovu godinu sredstva su veća nego za prošlu, u prošle godine je bilo 160.000 dinara, a ove godine se konkuriše za 180.000 dinara subvencije, odnosno pomoći. Nažalost, veliki broj mladih, radno sposobnih ljudi iz Tutina napustio je svoj grad i opštinu i u zemljama Evropske unije traga za bilo kakvim poslom i pokušava da riješi svoju egzistenciju.